Tokom jučerašnjeg dana bilo je 10 prijema i 16 otpusta. Nažalost, istog dana preminule su 3 COVID pozitivne osobe, 2 muškarca i jedna žena iz Požarevca, Malog Crnića i Žabara, rođeni između 1937. i 1949. godine. Svi preminuli bili su nevakcinisani. Oko 70% hospitalizovanih nalazi se na terapiji kiseonikom. Jedna osoba je na respiratoru intubirana, dok je petoro na neinvazivnoj ventilaciji. 10 zdravstvenih radnika trenutno ima infekciju COVID-19 sa lakšom kliničkom slikom. Epidemiološka situacija u Braničevskom okrugu nije dobra i u stalnom je pogoršanju, zato apelujemo na građane da se vakcinišu u što većem broju, jer iako vakcina ne štiti u potpunosti od zaražavanja, klinička praksa pokazuje da oni lakše prebole koronavirus bez većih komplikacija, poručio je dr. Danko Nikolić, vršilac dužnosti direktora opšte bolnice Požarevac. U zelenoj zoni trenutno su hospitalizovana 172 pacijenta.